I zato ću ponoviti ovaj hadis koji je poslanik alejselatu vesselam i ove savjete koje je uputio Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. A u tom hadisu naš poslanik alejselatu vesselam kaže: "O dječače, poučit ću te nekim riječima ili nekim stvarima. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Pazi na Allaha pa ćeš ga naći uvijek ispred sebe, to jeste bit će ti na pomoći. Kada moliš, moli Allaha. Kada nešto tražiš, traži od Allaha. A kada tražiš pomoći, traži je samo od Allaha. I znaj, kada bi se svi ljudi okupili da ti kakvu štetu nanesu, ne mogu ti nanijeti osim ono što ti je Allah već odredio ili propisao. Isto tako, kada bi se svi ljudi sakupili da ti kakvu korist pribave, ne mogu ti pribaviti osim ono što ti je Allah već odredio. Pera su podignuta, a stranice se osušile."